sve spremno za početak 18. Međunarodnog sajma privrede, otvaranje manifestacije u četvrtak u bivšem prostoru Tropika u Grčici. Sutra u Brčkom počinje dvodnevna manifestacija Dani zdravlja koju organizuje Brčanski fond zdravstvenog osiguranja. Prilikom redovne kontrole policija u automobilu jednog vozača iz Brčkog pronašla kokain. U studiju večeras sa vama Dragana Lukić. Dobroveče poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Organizacioni odbor 18. Međunarodnog sajma privrede Brčko 2019 održao je danas treću i posljednju sjednicu pred otvaranje ove privredne manifestacije koja će i ove godine biti održana u bivšem prostoru Tropika u Grčici. Predsjednik organizacionog odbora ocijenio je da ovaj sajam ne samo što ima međunarodni karakter, već predstavlja jedan od značajnijih privrednih događaja na ovim prostorima. Sve je spremno za otvaranje 18. Međunarodnog sajma privrede u Brčkom, koji će biti održan u četvrtak, petak i subotu, izjavio je nakon sjednice organizacionog odbora ove manifestacije predsjednik Jelenko Ilić. Sajam je praktično spreman da se otvori već danas. U stvari, već znate da se otvara 7. 9. u 10 časova su prijema posjetilaca, a posle 11 sati je svečano otvaranje sajma. Evo, ja jedno mogu da pozovem sve građane i sve prijednike koji nas mogu čuti putem medija, da će biti sigurno zadovoljni s tim što će imati priliku da vide, a mi ćemo se potruditi da i u tom periodu dok budu kod nas, da onima brinemo i da budemo dobri domaćini. Ovu trodnevnu manifestaciju organizuje Privredna komora Brčko distrikta uz pomoć lokalne vlade po 18. put za redom, a organizatori najavljuju da će sajam ove godine biti dostojan svog punoljetstva. Znači, 18. međunarodni sajam privrede Brčkog distrikta je pokazao da smo mnogo lakše izvršili organizaciju koja je jednostavno uhodana, nismo imali nikakvih problema u smislu nekih detalja koji bi nam mogli napraviti problem ili da nas dovedu neprilike, tako da imamo jedan zavidan broj izlagača. Ja se nadam da je i taj podatak, biće, ne nadam, nego sam siguran da je praćen i jednim kvalitetnijim sadržajem nego što smo to imali u ranijem periodu. Za ovaj put sajmu bi trebalo da prisustvuje negdje oko 150 izlagača. On će i dalje imati međunarodni karakter. Privredna komora kao organizator odlučila je da ove godine zajedno sa lokalnom vladom promoviše i nekoliko projekata. Gradonačelnik Milić najavio je predstavljanje projekta samozapošljavanja, ali i mladih preduzetnika koji u okviru tog projekta već vode vlastiti biznis. Također sajam će imati bogati prateći sadržaj, tako da ćemo imati priliku da prisustvujemo i okruglom stolu o zakonu o poslovnim zonama koji je usvojen u prvom čitanju Skupštine distrikta Brčko, ali i šire o značaju poslovnih zona, dakle različitim konceptualnim rješenjima, jer se mi kao lokalna zajednica nalazimo pred izborom za koji od tih koncepata, kad je u pitanju upravljanje poslovnim zonama, da se opredijelimo. Kako je danas rečeno, sama ponuda na sajmu biće raznolika, od proizvodnje do prerade, preko sitnih zanatlija pa do proizvođača farmaceutskih proizvoda. Tu će svakako biti i mladi lokalni preduzetnici koji su pokrenuli vlastiti biznis. Član organizacionog odbora Sanela Hadžajlić pozvala je u ime Privredne komore sve građane da posjete sajam gdje će, kako je istakla, imati šta da vide. Mi smo veoma zadovoljni i brojem izlagača i prostorom koji je ove godine zakupljen i u svakom slučaju tu će biti dosta privrednika iz Brčkog distrikta koji će na taj način moći da ostvari neke veze, da na jednom mjestu održe više sastanaka u isto vrijeme, tako da zaista mislimo da nudimo veoma kvalitetan sajam ove godine. Konstatujući da se ova manifestacija širi iz godine u godinu, gradonačelnik Milić rekao je danas da to otvara i pitanje stalnog sajamskog prostora, a to je tema kojom će se ovom prilikom također morati ozbiljnije pozabaviti. Fond zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta u saradnji sa pacijentskim udruženjima održat će 6. i 7. novembra prvu konferenciju pod nazivom Dani zdravlja. Cilj konferencije, naglašava direktor Fonda zdravstvenog osiguranja Miodrag Todorović, da se građanima distrikta predoče informacije o novim mogućnostima liječenja i tehnikama koje se koriste u medicini kao i usluge Brčanskog fonda.
Direktor Brčanskog fonda zdravstvenog osiguranja Miodrag Todorović održavanje najavljene dvodnevne konferencije objašnjava novom strategijom da se zdravstvo u što većoj mjeri okrene građaninu. Građanin osiguranik treba da bude u centru pažnje, a zdravstvo njemu na raspolaganju, rečeno je na današnjoj pres konferenciji fonda. Odlučnost u realizaciji jednog takvog stava manifestuje se i u kompoziciji sadržaja koji će biti realizovani tokom dva dana trajanja konferencije koja se realizuje pod nazivom Dani zdravlja. Prvog dana konferencije bit će otvorena panel diskusija gdje želimo da vidimo gdje smo mi u odnosu na okruženje, gdje želimo da sa ljudima koji su prošli određene razvojne nivoe na kojima se mi sada nalazimo, razmijenimo iskustva, da vidimo šta je to što mi sutra možemo da napravimo ovdje u Brčkom distriktu što se tiče kako zdravstva, tako i sistema zdravstvene zaštite. Drugi dan rezervisan je za predstavljanje pacijentskih udruženja te aktivnosti fonda, posebno kroz prizmu saradnje sa ustanovama sa kojima postoje kontinuirani kontakti. Ljudi koji su izrazili želju da upoznaju naše sugrađane, da predstave sebe, da predstave to šta oni rade i da budu pristupačniji svima nama. Naravno, sve ovo govorimo u slučaju ne daj Bože, niko ne želi da mu treba fond zdravstvenog osiguranja, niko ne želi da mu treba zdravstvo, međutim, realnost je drugačija. Na prvo mjesto stavljamo edukaciju koja će građane pozicionirati da vladaju potrebnim informacijama iz oblasti zdravstva, a ne da lutaju kako bi zadovoljili svoje zdravstvene potrebe i realizovali pravo na osiguranje, rekao je Todorović. Ja zaista želim da pozovem sve građane Brčkog distrikta, sve zdravstvene radnike, sve doktore da dođu, da čuju, da prisustvuju, da se upoznaju, da budu zajedno s nama dio ove dvodnevne konferencije. Također, prije svega želim da se zahvalim svim pacijentskim udruženjima sa kojima imamo odličnu saradnju, koji nam daju podršku i kojima mi se trudimo dati podršku kad god smo u mogućnosti, ali i učenicima srednjih škola koji su naša budućnost. Inače, na konferenciji će biti na neki od načina predstavljeno čak 16 zdravstvenih ustanova. 4 renomirane zdravstvene ustanove, Univerzitetski klinički centar Tuzla, Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje, Kliničko-bolnički centar Sestre Milosrdnice Zagreb i dr. Miroslav Zotović Banja Luka. Obraćajući se u ime prisutnih predstavnika udruženja pacijenata, Željko Lazarević, predsjednik udruženja građana Beba Više, zaduženo za tehničku podršku manifestaciji, ističe da je svakako u pitanju jedan originalan inovatorski odnos prema pacijentima. Ja vjerujem da će svima probuditi interesovanje. Dakle, evo, i konferencija koja se održava prvog dana je nešto gdje možemo u toj otvorenoj panel diskusiji mi da kažemo neke eventualno primjedbe ili neke stvari koje bi mogle da se promijeni na bolji. Također drugog dana, daleko značajan nam je taj moment gdje će nam se predstaviti 16 zdravstvenih ustanova, kao što je malo prije rečeno, Sarajevo, Tuzla, susjedna Bijeljina, Banja Luka, i mislim da će svi predstavnici pacijentskih udruženja, ali opet ponavljam, i svi građani Brčkog distrikta moći u tom nekom direktnom kontaktu da vide šta je ono što su nove mogućnosti kada je liječenje u pitanju. Direktor Brčanskog fonda zdravstvenog osiguranja također je ukazao i na mogućnost individualnih konsultacija prisutnih sa predstavnicima zdravstvenih institucija. Važno je napomenuti da će konferencija biti okončana obavezujućim zaključcima usmjerenim na ostvarenje ciljeva prve konferencije Dani zdravlja u Brčkom. Kod vozača iz Brčkog, čiji su inicijali NT star 27 godina, policija je pronašla neutvrđenu količinu kokaina prilikom redovne kontrole saobraćaja u mjestu Donje Zabrđe kod Ugljevika, rečeno je Srni u policijskoj upravi Bijeljina. Vozač i 28-godišnji suvozač iz Brčkog su uhapšeni zbog krivičnog djela, neovlaštena proizvodnja i promet droge. A u nastavku pogledajte vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Nedžad Čaušević, koji je jutros ubio djevojku Sanelu Trsten u naselju Nedžarići, ubio se tokom policijske potjere na Bjelašnici, potvrđeno iz MUP-a kantona Sarajevo za dnevni avaz.
Svi raspoloživi timovi elitnih specijalnih jedinica MUP-a kantona Sarajevo bili su raspoređeni po Bjelašnici u potrazi za Čauševićem nakon što su istražioci pronašli njegov napušteni automobil. Iz izvora bliskih MUP-u kantona Sarajevo Avaz saznaje da se na Bjelašnici odvijala prava drama nakon što je Čaušević otvorio vatru iz automatskog oružja na pripadnike MUP-a i specijalne jedinice. Jutros oko 7 časova u Sarajevskoj ulici Aleja Bosne Srebrene ubijena je Sanela Trsten. U pucnjavi od zalutalog metka ranjena se Nada Muhić, radnica preduzeća Park. Visoki predstavnik Valentin Incko danas je, obraćajući se Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku, osudio činjenicu da se proces formiranja vlasti odužio na sada već više od godinu dana. Incko je, predstavljajući redovni polugodišnji izvještaj o stanju sprovođenja mira u Bosni i Hercegovini, koji pokriva period od 16. aprila do 15. oktobra, ukazao da Savjet ministara iz prošlog mandata i dalje funkcioniše sve do imenovanja novog, te da je ograničen politički sračunatom i nepotrebnom blokadom parlamenta Bosne i Hercegovine, saopšteno iz OHR-a. Incko je naglasio da je nastavljena i destabilizujuća retorika podjela koja dominira političkom scenom. Stranka demokratske akcije blokira formiranje savjeta ministara, čime pokazuje da odbija ne samo Dayton, nego i sam demokratski proces, ističe se u izvještaju Vlade Republike Srpske i ukazuje da međunarodna zajednica ne smije više toj partiji da toleriše uporno odbijanje demokratskih procesa uz kovanje zavjera usmjerenih na ukidanje Daytonskog ustava. Odbijanje SDA da ispoštuje izborne rezultate paralizovalo je vlast na nivou Bosne i Hercegovine i gurnulo Bosnu i Hercegovinu u krizu. Bosna i Hercegovina jedva da se može smatrati demokratskom zemljom, pošto pobjedničke stranke na izborima 2018. godine još nisu preuzele vlast, navodi se u 22. izvještaju upućenom Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović izjavio je da je u slučaju da uskoro ili u dogledno vrijeme bude formiran savjet ministara, ne očekuje završetak krize, već stupanje na scenu moguće najgore izvršne vlasti na nivou Bosne i Hercegovine u njenoj istoriji. Šarović je istakao da je kriza u Bosni i Hercegovini manje više u kontinuitetu od domaće na riječ, tako da sadašnje stanje nije iznenađenje, saopšteno iz SDS-a. On je dodao da su sve opcije za formiranje vlasti na stolu, uključujući i one da implementacija rezultata proteklih opštih izbora sačeka neke nove izbore. Oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine formalno su konstituisana sa nezavršenim procesom formiranja parlamentarnih komisija i tijela, istakao je Šarović. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović, koji je izbor građana Republike Srpske nazvao potencijalno najgorom vlašću u Bosni i Hercegovini, otvoreno i jasno je pokazao šta misli o biračima u Srpskoj i njihovoj izbornoj volji, izjavio je portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Prema njegovim riječima, Šarović je do kraja razotkrio svoje namjere kada je rekao da će ovakva situacija najvjerovatnije ostati sve do narednih opštih izbora. To je upravo to što oni SDA priželjkuju, da se u potpunosti izignoriše izborna volja građana Republike Srpske i da Šarović, iako su mu građani na izborima poručili da ga ne žele na bilo kakvoj poziciji, bude taj koji će nastaviti lažno da se predstavlja da navodno radi u ime Republike Srpske, istakao je Kovačević. Nezavisni odbor parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio je konačnu rang listu kandidata za izbor novog direktora Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine. Prvorangiran je Perica Stanić, aktuelni direktor SIPE, na drugom mjestu je Darko Ćulum, direktor policije Republike Srpske, na trećem Žarko Laketa, dok je Goran Zubac ostao nerangiran zbog malog broja ukupnih bodova. Od trojice kandidata koji se nalaze na rang listi za direktora Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine, uslove za penziju ispunio je samo Perica Stanić i to još u februaru, dok Darko Ćulum i Žarko Laketa u ovom trenutku ne ispunjavaju uslove, jer su se odrekli ratnog staža, saznaje Srna nezvanično. Perica Stanić, koji je prvi na rang listi, po zakonu nikako ne bi mogao da bude ponovo imenovan na funkciju direktora, jer je uslove za penziju stekao još u februaru ove godine. Bošnjaci i njihovi lobisti pokušavaju da kroz Kongres Sjedinjenih Američkih Država povuku rezoluciju protiv Republike Srpske zbog navodne diskriminacije Bošnjaka i kršenja manjinskih prava, izjavio je šef predstavništva Srpske u Vašingtonu Obrad Kesić. Kesić za Sputnik kaže da su Bošnjaci i ranije lobirali za razne rezolucije uperene protiv Srpske i Srba uopšte, ali je novost da je u posljednjih 6 mjeseci bošnjački lobi dobio dodatnu energiju, jer su angažovali jednu firmu da lobira u njihovo ime, a predvode je dvojica bivših američkih diplomata. U Pelagićevu je danas održana 21. redovna sjednica Skupštine opštine.
na čijem se dnevnom redu našlo 12 tačaka koje su veoma značajne za ovu lokalnu zajednicu. Jedna od značajnijih tačaka dnevnog reda bila je izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci tekuće godine, a tačka koja je izazvala najveću polemiku odnosila se na odluku o osnivanju javne ustanove Centar za kulturu, omladinu i informisanje. Današnja sjednica Skupštine opštine Pelagićevo protekla je u diskusiji, ali kako vladajuća većina tvrdi, radilo se o konstruktivnim raspravama. Na dnevnom redu našao se izvještaj o izvršenju budžeta opštine za period od 1. januara do 31. juna tekuće godine. Ovaj izvještaj koji je trebalo da se nađe na dnevnom redu Skupštine do 30.9., a što zbog određenih aktivnosti u opštinskoj upravi nije bilo moguće, dobio je prolaznu ocjenu. Uvijek izvršenje budžeta bude više od 50% u odnosu na plan budžeta, a to je nešto što se dobiva putem određenih aktivnosti, putem priliva od raznih finansijskih institucija za realizaciju projekata. Ali ono na čemu se zalažem ja i moj kabinet, moji saradnici, da stvorimo uslove za povećanje izvornih prihoda, što bi, ajde da kažemo, konačno stabilizovalo budžet opštine Pelagićevo u narednom periodu. Tačka koja je izazvala najveću polemiku odnosila se na odluku o osnivanju javne ustanove Centra za kulturu, omladinu i informisanje. Ono što je proizvelo diskusiju jeste pitanje da li se osnivanje centra isplati za opštinu u finansijskom smislu. Na današnjoj sjednici dnevnog reda nije bilo imenovanje vršioca dužnosti Centra za kulturu. Znači, ovo je jedna početna osnova da stvaramo uslove, da pričamo. Ako bude uslova da stvorimo finansijski ambijent, mi ćemo to u narednom periodu staviti u funkciju, a odgovorno tvrdim da građani opštine Pelagićevo i sama opština Pelagićevo zaslužuje Centar za kulturu i s tim u vezi zahvaljujem se odbornicima koji su ukazali povjerenje prema toj tačci i samoj, kako je kažem, politici načelnika koju vodi na području opštine Pelagićevo. Ova tačka izazvala je razmimoilaženje stavova između zakonodavne i izvršne vlasti. Dok načelnik smatra da je Centar za kulturu, omladinu i informisanje potreban opštini, predsjednik Skupštine ovaj potez ocijenio je kao bespotrebno trošenje opštinskih sredstava. Stav je mene kao predsjednika Skupštine i Saveza nezavisnih socijaldemokrata da je to jedno bespotrebno trošenje sredstava građana opštine Pelagiće u situaciji kad mi ne možemo da isplaćujemo podsticaje za poljoprivredu, da plaćamo prevoz srednjoškolaca ili neke osnovne potrebe naših građana, da bi dodatni trošak od 50-60 hiljada maraka godišnje bio direktan udar i na ono malo što dajemo našim sugrađanima. Tako da kažem da je danas nažalost usvojena ta odluka, da su odbornici Saveza nezavisnih socijaldemokrata preglasani. Imajući u vidu da se u Pelagićevu redovno održavaju aktivnosti vezane za kulturu i da je u planu otvaranje likovne galerije, načelnik Simo Stakić smatra da je osnivanje javne ustanove Centra za kulturu, omladinu i informisanje u ovoj lokalnoj zajednici zaista neophodno. Lovačko udruženje Fazani Šamca na lovištima kojim gazduje ima postavljen video nadzor, zahvaljujući kojem sprečavaju krivolov na tom području. Kvalitetnu opremu nabavili su zahvaljujući zajedničkom projektu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Lovačkog saveza Republike Srpske. Prve pokretne kamere za praćenje divljači Lovačko udruženje Fazan Šamac nabavilo je sredstvima prikupljenim od članarine, a ostale zahvaljujući novcu koji je obezbijedio Lovački savez preko Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske. Video nadzor je postavljen između ostalog i sa ciljem zaštite lovišta od krivolova i neplanskog odstrela i na šamačkom području je dao rezultate. Moram da kažem da u ovoj godini imamo izuzetno mali primjedbi posebno od lovaca i od ostalih da se na terenu pojavljuju lovokradice, odnosno da imamo izraženu pojavu krivolova kao što je to nekada bilo, odnosno u neko vrijeme, prethodnih godina, kada smo imali izuzetno težak problem sa lovokradicama, odnosno sa krivolovom, pa i kad je u pitanju divlja svinja i kad je u pitanju srndač. A zahvaljujući nadležnom ministarstvu i vladi Srpske, u prošloj godini je za lovišta Republike Srpske nabavljeno 700 kamera, a u ovoj oko 500. Na ovakav način imamo dosta više podataka i kad je u pitanju divljač, i kad je u pitanju kvalitet divljača, mislim i na trofejnu vrijednost i na brojnost, i na kretanje ljudi u lovištu, pa evo i krivolovaca, i mogu reći da smo u jednoj dobroj saradnji sa inspektoratom Republike Srpske, gdje su tražili od nas određene podatke, a Lovački savez je
prošle godine kupio jedan i najsavremeniji dron koji smo dali na raspolaganje inspektoratu i kome god bude trebao. Lovački savez ima preko 23.000 članova i svi oni bi trebalo da budu i lovočuvari. Tako je rekao predsjednik saveza, naglašavajući da je manje od 10% aktivnosti lovaca odstrel, dok se ostale odnose na uzgoj i zaštitu divljači. On je najavio i neke od zajedničkih projekata sa kolegama iz Federacije BiH. Mogu reći da smo i sa kolegama iz federacije u završnoj fazi jednog projekta saradnje gdje se u Županiji Posavskoj nabavlja jelen lopatar. Mi ćemo naravno pružiti maksimalnu podršku u smislu rada lovočuvačke službe i tako dalje, jer to će biti stanište tog jelena sigurno i u lovačkom udruženju Fazan Šamac i Majna Modrića i u Vukosavlju i tako dalje. A Lovački savez Republike Srpske sprema jedan ozbiljan projekat kada je u pitanju naseljavanje muflona. Rezultati rada lovačkih udruženja iz 10 regija Srpske bit će predstavljeni na jesenjem sajmu u Banja Luci, koji se održava sredinom novembra. Povodom obilježavanja tradicionalne manifestacije Višnjićevi dani u Bijeljini je sinoć održana svečana akademija, kojoj su prisustvovali predstavnici Srpske pravoslavne crkve, čelnici grada, predstavnici Ministarstva prosvjete Republike Srpske, književnici i brojni građani. Cilj ove manifestacije je podsjećanje na velikog epskog pjesnika Filipa Višnjića te očuvanje tradicije i kulture srpskog naroda. Manifestacija Višnjićevi dani, koja se 26. put za redom održava u Bijeljini, jedan je od načina da se srpski narod oduži velikom epskom pjesniku Filipu Višnjiću, koji je dao ogroman doprinos u borbi srpskog naroda za slobodu. Svečanoj akademiji prisustvovao je vladika Zvoničko Tuzlanski Fotije, koji je rekao da je srpski narod u stalnoj borbi da sačuva tradicionalne vrednosti i da ovaj događaj treba da bude podsjetnik da su veliki narod, ali i da ih opomene da je spas u jedinstvu i slozi. Mi Srbi u ovo vreme čuvamo sećanje na ta događanja, na taj period i iz njega da učimo. Posebno da uče naši mladi koji danas su izloženi, rekao bih, zapadnim učenjima i zapadnoj filosofiji života, koja zna da bude pogubna, površna, da ne vodi dobrim putem. Izaslanik gradonačelnika Bijeljine Predrag Jović naveo je da sve veći broj mladih učestvuje u organizovanju, ali i zvaničnom programu ove manifestacije. On je rekao da srpski narod mora da radi na promovisanju ideje Filipa Višnjića. Veliki značaj u očuvanju tradicije, duhovnosti i normalno u pomirenju. Višnjić je, iako slijep, imao je viziju da treba poštovati sve, tako prateći Višnjića, tako se ponaša i gradska administracija na čelu sa gradonačelnikom, da poštujemo sve, poštujemo svoje, a kad poštujete svoje, onda znate da će vas poštovati i drugi. Manifestacije je prisustvovala i Danijela Pavlović, načelnik Odjeljenja za savremeno stvaralaštvo i kreativnu industriju pri Ministarstvu prosvete i kulture Republike Srpske. Ona je izjavila da Višnjićevi dani imaju veliki značaj za Bijeljinu, ali i cijelu Republiku Srpsku. Pavlovićeva se zahvalila organizatoru Srpskom prosvjetnom kulturnom društvu Prosvjeta na dugogodišnjem trudu očuvanja srpske tradicije, koja ove godine obilježava i veliki jubilej, 115 godina od osnivanja. Ovom prilikom ja im čestitam i u svakom slučaju se zahvaljujem za sve ono što rade i u svakom slučaju što ostvaruju svoj primarni zadatak i cilj, a to je njegovanje i očuvanje našeg kulturnog nasljeđa, tradicije i kulturnog identiteta srpskog naroda. Književnik Anđelko Anušić bio je besjednik na Višnjićevim danima. On je rekao da je ovaj epski pjesnik neprolazna veličina u srpskom narodnom predanju. Anušić smatra da je vrijeme u kojem je Višnjić živio vrlo slično našem, što i nije ohrabrujuće. Vidim dakle i dalje da sloboda skupa, vidim i da je kosovski zavod, kosovski ovaj predanji zavjet, da se za njih bore, da se život polaže skoro za njih. Vidio bih još mnogo neprijatnih stvari i ne znam da li bi se mašije gusala da to opaju. U Bijeljinskoj prosvjeti, koja je organizator Višnjićevih dana, kažu da ova manifestacija slavi značajne datume i ličnosti iz srpske istorije i čuva srpski jezik i pismo. Osim toga, ovaj događaj posvećen je i obilježavanju 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve.
sve spremno za početak 18. Međunarodnog sajma privrede, otvaranje manifestacije u četvrtak u bivšem prostoru Tropika u Grčici. Sutra u Brčkom počinje dvodnevna manifestacija Dani zdravlja koju organizuje Brčanski fond zdravstvenog osiguranja. Prilikom redovne kontrole policija u automobilu jednog vozača iz Brčkog pronašla kokain. Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Poštovani gledaoci, dobro veče. Bio je ovo pravi proljećni dan na početku novembra. Jačao je uticaj visokog vazdušnog pritiska sa zapada Evrope. On je potiskivao oblake na istok i jugozapad. Nebo iznad naših predjela bilo je pretežno vedro, vjetrovito i sve toplije, jer nam se približila topla vazdušna masa sa jugozapada i podigla temperaturu vazduha u najtoplijem dijelu dana na čak 24 stepena, što je za desetak stepeni više od uobičajenih vrijednosti za ovo doba godine. Ovakvom proljećnom vremenu postepeno se bliži kraj. Već sutra jača ciklon koji donosi padavine. Evo i prognoze vremena za srijedu. Prema podacima iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u srijedu oblačno vrijeme, uglavnom sa povremenom kišom. Duvaće slab do umjeren vjetar južnog ili jugoistočnog smjera. Jutarnje temperature vazduha između 9 i 13. Najviše dnevne u intervalu između 13 i 16 stepeni Celzijusovih. Nepovoljna bioprognoza će biti za sve srčane bolesnike, a poseban oprez se preporučuje astmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu bolova u mišićima, glavobolje i razdražljivosti. U saobraćaju je neophodna maksimalna koncentracija. Toliko o vremenskim prilikama. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji.